Na samitu Balkan naprijed Atlantskog vijeća u Washingtonu otvorena su pitanja budućeg američkog angažmana na Zapadnom Balkanu, od energetike i investicija do političkog pragmatizma i regionalne suradnje. Izvršni direktor za regionalna i korporativna pitanja američke građevinske kompanije Bechtel, Justin Siberel, govoreći o južnoj plinskoj interkonekciji, poručio je kako se projekat može financirati i izgraditi, ali postoji politički problem unutar BiH. Projekat napreduje, finalizirane su izmjene zakona u južnoj interkonekciji, oglasili su se iz američke ambasade u Bosni i Hercegovini nakon novog sastanka u federalnoj vladi. Sjedinjene Američke Države konačno po prvi put imaju ekonomski pristup jer žele implementirati projekte i to ne samo u federaciji, poručila je članica predsjedništva Bosne i Hercegovine Željka Cvijanović, govoreći na samitu na kojem je jedna od ključnih tema bio i projekat Južna interkonekcija, koji bi Bosni i Hercegovini omogućio uvoz plina preko LNG terminala na Krku. Postoji očekivanje nove ere u odnosima sa Sjedinjenim Državama sa naglaskom na ekonomsku saradnju, a ne političko nametanje rješenja. Zainteresovani smo za repliciranje projekata kao i za druge projekte koji se tiču infrastrukture ili energetike. Mi u Republici Srpskoj zainteresovani smo za američke investicije. Projekat ima ekonomsku, logičku i političku podršku Washingtona, poručuje direktor kompanije Bechtel za regiju i vladina pitanja. Naglašava da finansiranje i izgradnja projekta nisu problem. Finansiranje nije problem, izgradnja nije problem, problem je politički. Zainteresirani smo za ulazak na tržište Bosne i Hercegovine i spremni za razmatranje i konkretne investicijske korake, ali za daljnji napredak u potpunosti sve zavisi od dogovora domaćih političkih aktera. Bilo je riječi i o europskim integracijama zemalja Zapadnog Balkana. Predstavnici regije poručili su da dugotrajno čekanje stvara sigurnosni vakum, dok Washington poručuje da neće voditi proces umjesto lokalnih lidera. Znam da ima mnogo kompleksnih mjesta u svijetu, ali Zapadni Balkan je danas komplikovanije mjesto nego prije. Zato su Sjedinjene Države ključne za stabilnost i prosperitet regiona. Zapadni Balkan više nije postkonfliktna zona, već je jako važan za sigurnost Evrope. Opasnost od regionalne nestabilnosti i ruski uticaj čini potrebnijim nego ikada brzi napredak u procesu proširenja. Bivši američki ambasador Christopher Hill poslao je jasnu poruku našoj regiji. Ako dođete u Washington kao zemlja od 2 miliona stanovnika, to nije interesantno. Morate nastupati zajedno. Zemlje koje budu nastavile s blokadama, sporovima i unutrašnjim političkim krizama riskiraju gubitak pažnje i podrške međunarodnih partnera. Poruka iz Washingtona je jasna: bez domaćeg dogovora, regionalne saradnje i konkretnih projekata, ni američki ni europski angažman neće imati puni efekt. Belmina Čorbić, Euronews.